Beogradska asocijacija za školski sport nastavila je sa sjajnim organizovanjem školskih sportskih takmičenja. Na red su došli završni dueli osnovaca u igri između dve vatre. Učestvovalo je 12 škola, a timovi su bili podjednako sastavljeni od dečaka i devojčica. Na kraju, osnovna škola Lazar Savatić u finalu je slavila protiv osnovne škole Sanja Marinković iz Zemuna, osvojivši zlatnu medalju. Bronzana medalja pripala je dečacima i devojčicama iz osnovne škole Karađorđe sa Voždovca pobedom nad osnovnom školom 1300 kaplara sa Zvezdare. Završne mečeve pratili su srpski glumci Isidora Građanin i Slaviša Ćurović, koji su zajedno sa legendom atletike doktorom Danetom Koricom delili medalje. Mečeve je gledao i Nikola Penić, gradski sekretar za sport i omladinu, Nemanja Radović, predsjednik Beogradske asocijacije za školski sport, Vuk Bjelanac, član upravnog odbora i drugi. Treba reći da programe Beogradske asocijacije za školski sport financijski podržava grad Beograd preko gradskog sekretarijata za sport i omladinu. Takmičenja se održavaju u čak 16 sportova i učešće je potpuno besplatno za decu sportiste.